Utakmicu u Čačku po veoma teškom terenu odlučio je još jednom iskusni Predrag Sikimić u 72. minutu na dodavanje rezerviste Slavljuba Srnića. Prvak i lider na tabeli uspošno je započeo ciklus od tri gostovanja u nizu, ali imao je dosta problema da probije bedem posljednje plasirinog tima na čelu sa odličnim golmanom Branimirom Aleksićem. Crveno-beli su propustili brojne prilike, Petar Orlandić najizglednije, ali je Sikimić ponovo bio spasilac Zvezde, a velike zasluge idu i Srniću. Treneri borce Crvene zvezde Mladen Dodić i Miodrag Božović složili su se na konferenciji za novinare nakon utakmice da je beogradska ekipa zasluženo slavila, kao i da je utakmica bila teška i više borbena nego što je bilo kvalitetnog fudbala. Pogotovo u drugom poluvremenu teren je malo popustio i onda i mi borci smo bili prinuđeni da se borimo za svaku loptu. Mislim da smo imali inicijativu. Borac je prijetio iz kontranapada, nisu uspjeli da nas kazne, mi smo postigli taj jedan gol. Šta da kažem, mislim da smo zasluženo pobjedili i mogu da kažem da je utakmica bila vrlo fer i korektna s obzirom koliko su teški uslovi bili za igru. Zvezda je stvarala šanse, bilo je mnogo ubačenih lopti u našem 16-tercu, dominirala, vršila pritisak na naš gol, mi smo pokušavali iz kontranapada, teško smo dolazili do šanse. I najavi ove utakmice rekao sam da Zvezda je naš najefikasniji klub i teško da možemo da izborimo 0-0. Nažalost, pogrešili smo kod tog. Oni su i ranije imali šansu da daju gol, mi smo uspjeli da se odbranimo, međutim, velike ekipe kažnjavaju svaku grešku u posljednjoj trećini ispred vašeg gola. Dodić je Zvezdi poželeo da nastavi uspešnu seriju i da na vreme počne pripreme za evropska takmičenja, a Božović borcu da ostane u Superligi, izrazivši uverenje da će Dodić to uspeti da uradi. Meč borac Crvena zvezda pratilo je oko 2000 posetilaca, glavni sudija bio je Milorad Mažić.